Sada pričamo o tome imaju li vanbračni partneri pravo da naslede penziju i pod kojim uslovima. Kako se dijeli imovina nakon smrti nekoga koje godinama žive u vanbračnoj zajednici, a kako ukoliko posle zajedničkog života i ulaganja u nekretninu vanbračni partneri odluče da više ne žive zajedno. Sve će nam to objasniti advokat Nikola Panjković. Dobro jutro i hvala vam što govorite za naš program. I hajde prvo da nam kažete koliko dugo je potrebno da partneri žive u vanbračnoj zajednici da bi jedan od njih imao pravo da nasledi uopšte imovinu, a isto tako i penziju. Ovako, prema zakonu, vanbračna zajednica, odnosno i bračna i vanbračna, pošto su izjednačene, treba da traje minimum 3 godine da bi jedan od preživelih supružnika, odnosno vanbračnih partnera, imao pravo da nasledi penziju. Drugi uslov je da imaju zajedničko dete. Tada se ne računa ovaj period od 3 godine trajanja zajednice. Znači, to su alternativni uslovi. To su opšti uslovi koji važe za sve. Zakon posebno razdvaja uslove dalje, dodatne uslove, posebne uslove za udovice, odnosno udovce. Udovica mora da ima 53 godine u trenutku smrti vanbračnog partnera u ovom konkretnom slučaju, odnosno mora da bude nesposobna za rad ili mora da vodi računa, odnosno da vrši roditeljsko pravo nad zajedničkom decom, odnosno decom umrlog lica ukoliko želi da ostvari pravo na starosnu penziju pokojnog vanbračnog partnera. To je što se tiče penzije, je li tako? Tako je, što se tiče penzije. Samo da dodam, znači za udovca, odnosno muškarca koji nadživi vanbračnog partnera ženskog roda, tu su uslovi malo drugačiji. Tu je uslov da udovac ima 58 godina, a ovi ostali uslovi su svi isti kao i za udovicu. Dakle, razlika je samo u godinama, je li tako? Da li se isto odnosi kada je podela imovine u pitanju nakon smrti jednog od partnera u vanbračnoj zajednici? Pa ovako, u tom smislu vanbračna zajednica nije izjednačena sa bračnom. Dakle, vanbračni partner po pozitivnom zakonodavstvu Republike Srbije nema ista nasledna prava kao što ima bračni supružnik. Dakle, vanbračni partner ne nasleđuje svog pokojnog vanbračnog partnera u tom smislu da nasleđuje njegovu imovinu. Može da se desi da oni u toku zajednice, odnosno za života, raspolažu imovinom, testamentom, ugovorom o dožetnom izdržavanju, ugovorom o poklonju, na taj način jedno drugo obezbede, ali konkretno u ostavinskom postupku iza pokojnika ne može da učestvuje, odnosno nema nikakva prava vanbračni partner. Situacija ako neko živi u vanbračnoj zajednici, muškarac i žena, i oboje zajedno kupe stan, recimo, ili ulože dosta novca u taj stan, tokom, recimo, 15, 20, 30 godina i dođe, nažalost, do smrti jednog od njih. Da li u toj situaciji nešto može da uradi osoba? Ukoliko su stan kupili zajedno, u smislu da je zajednička imovina tako i upisana u katastru, tu nema nikakve priče. Znači, vanbračni partner koji je nadživeo ovog drugog, on ima prava, na primjer, na polovinu svog stana. Ukoliko je samo jedan, odnosno pokojni vanbračni partner, kupio stan bez nekog dokazivanja, odnosno bez osnova sticanja ovog drugog, taj drugi je u, da kažem, problemu, pošto će on morati kroz neke parnične postupke da dokazuje svoje učešće u kupovini tog stana. Dakle, po defaultu on nema pravo na deo stana nakon smrti svog pokojnog vanbračnog partnera. E sada, koliko je, recimo, dokazivo, rekli ste da će on morati kroz neke razne postupke na sudu da dokazuje da je uložio u taj stan, eto, kada je baš ta situacija. Koliko je to dokazivo, koliko to traje, šta je sve potrebno u toj situaciji, da li je lakše to osporiti na sudu ili ako je neko, za razliku od onog koji je bio u bračnoj zajednici? Pa vanbračna zajednica se dokazuje u vanparničnom postupku. To je, dakle, trebalo bi da bude jedan prost postupak. Dakle, vanbračni partner koji je nadživeo svog partnera, on pokreće jedan postupak pred nadležnim sudom koji je vanparnični, da kažem jednostranački, gde on dokazuje činjenice koje mu idu u korist za dokazivanje trajanja, odnosno postojanja te vanbračne zajednice. U toku postupka se izvode dokazi, saslušanje nekih stranaka, dostavljanje medicinske dokumentacije gde se najčešće navodi sa kim živi, na primjer, lice koje
koje ima medicinsku dokumentaciju. Dakle, navodi se sa kim živi, sa kim boravi, koga dovodi kod lekara. To su samo neki od dokaza kako se dokazuje postojanje te vanbračne zajednice. Nakon što sud donese rešenje o utvrđivanju postojanja vanbračne zajednice, odnosno trajanju vanbračne zajednice, lice, odnosno vanbračni partner, može da podnese zahtev PIO fondu za utvrđivanje prava na porodičnu penziju. To je ono o čemu smo na početku pričali. Dakle, vanbračni partner ima pravo na porodičnu penziju, ali pre toga mora da dokaže postojanje vanbračne zajednice. Dotaći ćemo se još porodične penzije, samo eto, slučaj, da kažemo, iz prakse, dešava se neretko, nažalost, da su deca ljuta, recimo, na oca, koji, ta deca su iz prvog braka, otac sada živi sa svojom drugom suprugom, vanbračnom suprugom, naravno, koja je, recimo, nebitno ili puno mlađi ili nije, u svakom slučaju vanbračna supruga zajedno su živjeli, otac premine i sada imovina kada je u pitanju, da li ona ima pravo da živi u toj kući, u tom stanu, da li deca imaju neka prava, šta se tu dešava? Pa da ponovim opet, znači u tom konkretnom slučaju ta vanbračna partnerka, bilo mlađa ili starija, ona nema pravo u ostavinskom postupku da nasleđuje svog pokojnog vanbračnog partnera. Ono što se u praksi najčešće dešava da vanbračni partner raspolaže svojom imovinom za života, odnosno da veći deo svoje imovine ostavi mlađoj vanbračnoj partnerki, na primjer, i onda tu dolazi u stvari do najvećeg problema, zato što deca treba da tuže za povredu svog prava na nužni deo, odnosno da poništavaju, na primjer, testament, ugovor o dožasnom uzdržavanju. To su već postupci koji jako dugo traju i koji su, da kažem, u tom smislu neizvesni, odnosno dakle, za decu neizvesni. Tu i deca svakako imaju pravo na svoj nužni deo, a sa druge strane i vanbračni partner u toj situaciji može da raspolaže nekim delom imovine koju je ostavio, jel tako, svoj pokojni partner? Može ukoliko je ostavio za života. Znači, ukoliko ništa nisu od ugovora, testamenata zaključili za života, vanbračni partner nema pravo ni na šta. Može da dokazuje u nekim postupcima, ali načelno nema pravo na imovinu nakon smrti. E sada, kada je u pitanju vanbračna zajednica, iako je ona u pitanju da li on ima pravo da živi u stanu, ovo o čemu pričamo, baš ista situacija, da li može da živi u stanu i dalje ili ukoliko nije za života pokojnog partnera nešto, neki ugovor sklopljen? Načelno odgovor je ne može. Ne može ukoliko za života nisu stavili teret na tu nepokretnost u smislu nekog prava doživotnog uživanja na tom stanu. U tom slučaju ima pravo vanbračni partner da živi, u svakom drugom slučaju nema. Dakle, deca naslede stan, oni mogu da zahtevaju od vanbračnog partnera da se iseli iz stana, s obzirom da oni mogu da raspolažu tim stanom, da oni žive. Znači, vanbračni partner u tom smislu, ukoliko prethodno za života pokojnog vanbračnog partnera nisu ništa uradili, nema pravo da živi u tom stanu. E sada, kada je bračna zajednica u pitanju, dakle, pričali smo sve sada o vanbračnoj, kada je bračna zajednica u pitanju, da li onda znači da se tu podrazumeva da partner ima pravo na deo imovine, da on ima svoj neki deo? Tako je, da, tu se deli, znači, supružnik je, pripada prvom naslednom redu zajedno sa decom i oni dele imovinu na, da kažem, na ravne časti, na jednake časti, koliko dece, koliko dece, oni to dele na ravne časti celokupnu imovinu i za pokojnika koje je preostalo. I to je sve propisano, tu nema problema. E sada, i u jednoj i u drugoj situaciji, bilo bračna zajednica, bilo vanbračna, kada dođe do upokojenja nekog čoveka ili žene, naslednici. Kako se, rekli ste kako se imovina deli, a ako neko želi da proda, recimo, gospođa koja je ostala za pokojnim mužem ima pravo na neki svoj deo, a deca s druge strane hoće da prodaju svoj deo kuće, a ona dakle ima pravo i može da živi još u kući. Šta se u toj situaciji dešava? Pa u toj situaciji se dešava da naslednici imaju pravo da raspolažu svojom imovinom. Dakle, oni su nasledili neki deo imovine, odnosno pravo na stanu, kući i imanju, oni imaju pravo da raspolažu time.
Tu je samo specifična situacija što svako ko kupuje takvu nepokretnost mora da bude svestan da je kupuje sa teretom, odnosno sa tim upisanim pravom ploda uživanja, odnosno uživanja na tom stanu vanbračnog partnera koji je nadživeo. Dakle, oni mogu da prodaju bez slaganja druge strane, da kažem. Mogu da prodaju. A da li moraju prvo da ponude toj osobi opciju da ona kupi taj deo ili ne? U tom slučaju nemaju obavezu. Nemaju obavezu. Da, to pravo uživanja na stanu ne obavezuje naslednike da prvo ponude vanbračnom partneru nego trećim licima. I pričali smo o porodičnoj penziji, još na to da se osvrnemo. Kada je u pitanju porodična penzija na koju ima pravo dete preminulog roditelja, da se na to osvrnemo, koji su uslovi da neko dete može da dobije tu penziju? Ko sve ima pravo na to? Svako dete do 15. godine ima pravo da prima porodičnu penziju i za pokojnog roditelja. Nakon 15. godine dete ima pravo da prima penziju ukoliko pohađa srednjoškolsko školovanje, onda ima pravo do 20. godine. Ukoliko upiše fakultet, odnosno neku višu školu, onda ima pravo do 26. godine. To je nešto je po zakonu propisano i tu niko ne može da mu ospori pravo. Dakle, dokle traje školovanje, dete ima pravo na to. Ukoliko dete završi fakultet sa 24, recimo, godine ili 25, pre nego što je navršilo 26, tu se završava ta mogućnost ili... Dete ima pravo do 26. godine. I to je tako. Da, ostvaruje. Kako se obračunava visina te porodične penzije koje će dete primati? Obračun penzije zavisi od PIO fonda u smislu nominalnom kako se obračunava penzija. Procenti su određeni po zakonu, znači ukoliko jedan član ima pravo na porodičnu penziju, on prima 70% od te utvrđene penzije koju utvrđuje PIO fond. Ukoliko ostvaruje pravo na porodičnu penziju dva člana, to je 80%, tri člana 90% i četiri i više članova, onda je 100% penzije se dobija. I to se deli, naravno, na jednake delove. I samo za kraj, da li visina penzije zavisi, dakle visina penzije koju će dete primati, zavisi od toga da li bila bračna ili vanbračna zajednica? Ili... Ne, u tom smislu su vanbračna i bračna zajednica izjednačene po zakonu. Hvala mnogo što ste bili gosti jutri i razgovarali na ovu temu.